Svake godine 31. maja Svjetska zdravstvena organizacija i partneri obeležavaju Svjetski dan bez duvanskog dima, naglašavajući zdravstveni rizik povezan sa upotrebom duvana i zalaganje za efikasne politike za smanjenje potrošnje duvana. Upotreba duvana je najčešći uzrok smrti na globalnom nivou, a trenutno je odgovoran za ubistvo jedne od 10 odraslih osoba širom sveta. Tema za Svjetski dan bez duvanskog dima za 2013. godinu je zabrana reklamiranja duvana, promocije i sponzorstva. Da li ste ikada pušili? Jes, 45 godina. Zašto ste ostavili? Ostaje bez veze. Nisam bez veze, ali ostaje bez zdravlja. Da li osjećate promjene u vašem zdravlju tad? A bolje se osjećam. Da. Koliko dugo pušite? Pa, no 30 godina. Da li ste svjesni štetnosti cigareta? Da. Ne pušim mnogo, paklo 3 dana, 4. A imate li u planu da prestanete, pušite? Imam. Zbog čega? Pa, najviše zbog financija. A zdravlje? Pa da, možda i zbog toga. Koliko dugo pušite? 10, 15, 20 godina. Da li vam to utiče na zdravlje? Verovatno. A da li osjećate vi neku promjenu, u smislu da se zamarate? Ne obraćam pažnju. Imate li namjeru da prestanete? Imam, ali nemam volju. A da li vam deca pušite? Ne, čerka, da, sine. A šta njima kažete? Zdravstveni radnik, šta da je kažem. Nisam nikad pušila. Da li vam smeta da boravite u prostoriji gdje se puši? Da, smeta mi. Zato što sam operisana, imam 3 bypassa i smeta mi, mnogo mi smeta. Podaci govore da pušenje svake godine ubije preko 16.000 ljudi u Srbiji. Uzrokuje 71% svih karcinoma pluća, 42% hroničnih respiratornih bolesti i 10% bolesti srca i krvnih sudova. Upotreba duvana, odnosno pušenje, nije samo faktor rizika za nastanak malignih plućnih i kardiovaskularnih bolesti, već predstavlja samo po sebi bolest. 6 najbitnijih razloga za odvikavanje od pušenja je činjenica da vam se pritisak i puls normalizuju nakon samo 20 minuta. Posle 24 sata ugljen monoksid je eliminisan iz tela, a iz pluća počinju da se izbacuju nečistoće. Posle samo 2 dana više nema nikotina u telu, a čula ukusa i mirisa su u velikoj meri poboljšana. Poboljšava se cirkulacija i lakše se podnosi fizički napor. Smanjuje se rizik od srčanog udara i karcinoma pluća.